U najvećoj ustanovi kulture Srednje Bosne, Bosanskom narodnom pozorištu Zenica, su već vrlo aktivni, iako se sezona tek zahuktava. Igraju predstave u manjim mjestima i tako stvaraju nove generacije kako pozorišne publike, tako umjetnika i djelatnika. A za domaću publiku sutra će na matičnoj maloj sceni Žarko Mijatović izvesti predstavu Ugasimo svjetlo Lajle Kaikčije. Predstava za djecu Talas hladnog vremena nastala prema tekstu Charlesa Veja u režiji Miroljuba Mijatovića i produkciji Do scene Zeničkog pozorišta izvedena je u Jajcu i Maglaju jučer i danas. Sve to je iz kuće porodičnu dramu koja govori o važnosti komunikacije između roditelja i djece. Večeras će moći pogledati Maglajlije i Maglajke u Domu kulture Etke Mulabdić. Duo drama Ugasimo svjetlo od dvije starije žene, Selmi i Miri, koje su u ljubavnoj vezi skoro pola svog života, bit će upriličena sutra u repriznom izvođenju za domaću publiku na maloj sceni Žarko Mijatović nepunu godinu od premijere. Zaplijenila je pažnju publike, možemo se pohvaliti da imamo publiku. Mi se generalno možemo pohvaliti da na većini naših predstava imamo publiku koja je stalna, ali svakako mlade generacije stasavaju i počinju da dolaze u pozorište. Svakako se možemo pohvaliti i saradnjom sa srednjim školama, gdje nekako ta publika već počinje stasavati i počinje da dolazi u pozorište, tako da imamo novu podmlađenu publiku u našem pozorištu. Planirane su tokom ove sedmice i tri izvedbe za djecu u BMP-u. Tri dana prema tekstu Romana Sikore i u režiji Tanje Miletić-Oručević te produkciji Bosanskog narodnog pozorišta Zenica, nakon brojnih festivala i nagrada, učestvovala je prije nekoliko dana na internacionalnim teatarskim susretima Brčko distrikta. Tako već godinama, zahvaljujući Zeničkom pozorištu, ali i protokolu o saradnji sa ustanovama kulture našeg i susjednog kantona, uz Zeničku stasava i druga mlada pozorišna publika. Tako da česta gostovanja naših predstava u manjim sredinama, odnosno u manjim gradovima, su jako posjećena. To svakako vidimo i na našim društvenim mrežama gdje se publika javlja i komentira izvedbe naše predstave. I to nam je nekako velika čast da naše predstave nisu viđene samo u Zenici, nego i u drugim sredinama. Naravno da bi najbolje bilo da svaka općina ima svoje pozorište, ali za sada je bitno i to da ansambl teatra iz Zenice svojoj publici dođe na noge. Smatra Handanović, napominjući da je to onda i prilika da u godinama koje dolaze budemo imali glumačkih imena i pozorišnih djelatnika iz tih malih mjesta i općina. Do kraja mjeseca ljubiteljima dramske umjetnosti u našem gradu preporučujemo i predstavu Do scene Avanture malog Zvjezdana u subotu, kao i dramu o Mirjani i ovima oko nje u naredni utorak. Pozorišna sezona je i ove godine kod nas započela dosta aktivno, a novina je da je promijenjen redovni termin predstava. Umjesto u 19:30, sada predstave gledamo od 20 sati. Za Zenica Info, Alma Huskić.